Teme koje su dominirale na sednici opštinskog veća Šid su bile godišnji planovi i programi rada javnih preduzeća i ustanova, kao i mesnih zajednica u Šidskoj opštini za 2016. godinu. Iz izveštaja koji su prezentovani na sednici vidljivo je da su programi prilagođeni projekciji budžeta opštine Šid za ovu godinu, gde se i nalaze glavni izvori finansiranja ovih institucija, odnosno projekata koji će biti realizovani u toku ove godine. U skladu sa budžetom za 2016. godinu, tako su i projektovani programi i finansijski planovi rada za javna preduzeća i ustanove za 2016. godinu. Oni će u skladu sa prilivom sredstava i u skladu sa svim tim mogućnostima koje dozvoljava budžet, ukoliko bude priliv sredstava onako kako je i projektovan, kako je planiran, tako će i realizacija tih svih poslova javnih preduzeća i ustanova u 2016. godini biti i izvršena. U svakom slučaju će nam to u mnogome pomoći, nabavka opreme naravno i ovo vozila koje smo trenutno uspeli da dobijemo. Svaka oprema je dobro došla, da li od strane samog Republičkog fonda, da li od strane opštine ili od donatora koji se pojavljuju. Svi znate da smo mi trenutno već 6 mjeseci ovdje da imamo migrantsku krizu, da se Dom zdravlja aktivno od prvog dana, od 16. septembra učestvuje sa 24-časovnom ekipom u sastavu lekar, tehničar i vozač sa sanitetskim vozilom, tako da će svaka pomoć dobro doći, kako sad spomenuo sam migrante, a naravno najvažnije našim stanovnicima opštine Šid. Opštinsko veće je donelo i odluku o formiranju Saveta za bezbednost opštine Šid, kao i o njegovom sastavu. Razlozi za formiranje ovog saveta sadržani su u Zakonu o lokalnoj samoupravi, kao i u Zakonu o policiji, a formiranje je podstakao i najnovi razvoj izbjegličke krize, kao i veliki broj migranata i izbjeglica koji se u ovom trenutku nalaze na području Šidske opštine. U taj savjet ulaze predstavnici relevantnih institucija i ustanova, to su od opštine, opštinske uprave, policijske stanice u Šidu, javnog tužilaštva, osnovnog suda u Šidu, opštinskog suda za prekršaje, centra za socijalni rad, predstavnika škola i još nekih pojedinaca kojima se dozvoljava mogućnost da budu sastavni deo tog članstva i praktično potreba koja nam se ukazuje u posljednje vreme na osnovu ove migrantske krize i u posljednje vreme dosta aktuelnih, neželjenih situacija u vezi određenih prekršaja i neželjenih događaja. Članovi opštinskog veća usvojili su izmene programa korišćenja sredstava za unapređenje bezbednosti saobraćaja na teritoriji opštine Šid, kao i načelnu odluku o tome da se u osnovnoj školi Filip Višnjić u Moroviću i područnom odelenju ove škole u Višnjićevu odobre novčana sredstva za nabavku školskog nameštaja i pribora.